Ajde, ajde, pojavi se, imao sam ja Moj, već sljedeće moj pitanje, ali prijatelj, mogu se sjetiti. moj prijatelj i prijatelj podcasta Luka Bumbak mi je javio da je Mihael Žaper jako blizu Hajduka i da već on slavi prelazak u Hajduk, pa Joža, ako znaš šta više, a ako ne znaš, ovako, sa analitičke strane i sa taktičke strane, je li Mihael Žaper idealan fit za Hajduk i zašto je? Ja ne mogu reći da imam neke informacije koje bi potvrdile ili demantirale te tvoje informacije, tako da ajmo ih uzeti kao ispravne. Mihael Žaper je već kroz dvije sezone pokazao da je jedan izuzetno dobar igrač u HNL-u, Hajduku. Hajduk jako ima potrebu za nekom šesticom klasičnila, tako da ne vidim bolji meč od toga da Žaper prijeđe u Hajduk i mislim da će to biti i za igrača i za oba kluba nešto dobro. Mislim, ne znam sad, nećemo financijskim nekim detaljima toga, vjerojatno će tu postojati neke klauzule o postotku iduće prodaje i tako slično, jer ne vjerujem da Hajduk ima sad neku veliku financijsku moć neke velike transfere isplaćiva, tako da to je stvar za dogovor oba kluba, ali uvjeren sam da će Žaper u Hajduku, ukoliko do toga dođe, biti starter prvotimac, jer deficitarna je pozicija, mislim da će i da je to ono što Hajduku treba i moguće i njemu da je ipak već dugo je u Osijeku i moguće i njemu je taj neki korak koji će mu biti još poticaj za jednu bolju sezonu, pa možda ići dalje prema inozemstvu.